ovih evropskih standarda, evo da još nastavim da rečem, oni se ne primenjuju samo u oblasti ekologije. Mi smo i do sad imali jako puno akcija, dakle spomenuo sam da smo prva opština u Bosni i Hercegovini, odnosno u federaciji, koja je još prije nekih 6-7 godina usvojila LEAP, lokalni ekološki akcijni plan, iako to nije bila naša obaveza, a prilikom izrade ove nove integrirane strategije, taj LEAP smo ugradili u strategiju. Upravo sa željom i ciljom da taj naš razvoj ne bi bio predinamičan i da ne bi ugrozio te osnovne principe zaštite čovjekove okoline i ekologije. Normalno ima tu jako puno stvari, mi radimo jedan dio tih projekata, imamo čitav niz i drugih projekata, evo na primjer, da već spomenem kad imam priliku, da smo radili i laborat o zaštiti Wilsonovog šetališta, s obzirom da nam je Wilsonovo kao naš prirodni dragulj, kao jedan od brendova općine ovo Sarajevo, poprilično ugrožen i zbog starosti, i zbog klimatskih uvjeta, i zbog motornog saobraćaja koji se u njemu odvija već desetinama godina. I da smo čvrsto opredijeljeni da to stanje promijenimo, da razmatrajući to sa jednog naučnog aspekta, primijenimo bez obzira koliko koštalo sve ono što savremena struka danas omogućava, da se prije svega sačuva svako stablo koje se može sačuvati, da se zanove stabla koja se ne mogu sačuvati, a prije svega vodeći interesa o sigurnosti naših građana. Stabla trebamo čuvati, borit ćemo se svako stablo, ali u tom slučaju ne smijemo dozvoliti da se ne dao Bog nešto desi što bi ugrožilo živote naših sugrađana koji borave vrlo često u svojom šetalištu. To je znači ono što je vezano za ekologiju. Što se tiče ostalih evropskih standarda, evo mi smo već primijenili te u oblasti budžetiranja, primijenili smo još neke druge u oblasti i planiranja. Također, što se tiče projekata saradnje sa međunarodnim organizacijama, oni su veoma zastupljeni, da sad ne ulazim previše u razmatranje, puno bi nam vremena trebalo, ali u svakom slučaju, dakle, koliko god bili dobri, koliko god imali uspjeha, uvijek ima prostora da budemo još bolji i to će biti ono od čega građani već imaju koristi, a u budućnosti, ako Bog, da će imati još više.